Jedna jako interesantna stvar koju ljudi moraju da znaju, a to je hormon insulin. Insulin je zadužen za otvaranje membrane mišićne ćelije da bi aminokiseline mogle da dođu unutra i da se desi proteinska sinteza. Međutim, mi dosta stvari radimo pretežno u obrocima posle trenažnog ciklusa koji doprinose zatvaranju ovih membrana gdje naši proteini koji unesemo neposredno posle treninga zapravo svi završe u stomaku ili u drugim skladištima adipoznog tkiva. E sad, šta je problem? Stvar je u insulinu. Insulin je u stvari ključ mišićne ćelije koji pomaže da otvorimo membranu mišićne ćelije kako bi mTOR, hormon rasta i aminokiseline mogle da sprovedu jeliti proteinsku sintezu ili uvećanje tih miofibrila kako zapravo dolazi do mišićne hipertrofije. Šta je problem? Problem je kada se desi da pojedemo previše ugljenih hidrata ili previše loših ugljenih hidrata, monosaharida, disaharida i slično, gdje se dešava da spike insulina postaje preveliki i onda dolazi do zasićenja receptora insulina ili ti insulinske rezistencije. I u stvari, umjesto telo da ima više insulina ili lučenja hormona insulina da bi otvarali više mišićnih ćelija, naši receptori zapravo se zatvore i oni smanje ovaj lučenje hormona insulina, što naravno zatvara mišićnu ćeliju i ne da aminokiselinama da započnu proteinsku sintezu. Još jedna jako bitna stvar je u tome što neposredno posle treninga, recimo, najbitnija stvar koju moramo da uradimo je da unesemo dovoljno vode, jer 80% našeg tela je sačinjeno od vode. Druga stvar koja je jako bitna, to je sodijum, jer mi znojenjem i samim treningom zapravo gubimo dosta elektrolita u toku samog trenažnog ciklusa i jako je bitno da sodijum nadomestimo što pre. Razlog tome također je, kao što smo rekli, insulin se spajkuje tako što se u telo unese ili ugljeni hidrat ili masti. E sad, šta je ideja? Transporter molekul za glukozu do samih mišićnih tkiva zove se S-glutamat 5. S stoji za sodijum, što znači ako nemamo dovoljno sodijuma, naravno uz vodu, u našem organizmu neposredno poslije treninga, mi nećemo moći molekule glukoze koje unesemo poslije treninga da sprovedemo do samih mišićnih vlakana, da bi spajkovali ovaj insulin koji bi otključao mišićnu ćeliju, da bi onda dozvolili aminokiselinama da uđu u ćeliju i da započnu proteinsku sintezu. Druga stvar koja je jako bitna, znači rekli smo, voda i sodijum su jako bitne neposredno poslije treninga. E sada recimo, vidite ovu plavu membranu ovdje, ona se zove sodijumsko-kalijumska pumpa. Nažalost, niko od nas ne jede dovoljno salata, niti koristimo dovoljno suplemenata u vidu kalijuma. Zašto? Jer na dnevnom nivou čovjek potroši, vjerovali ili ne, 4700 mg kalijuma na dan. A mi vjerovatno unosimo daleko, daleko ispod toga. E sada, kada se naruši balans sodijumsko-kalijumske pumpe, ona također zatvori ovu membranu i ne da aminokiselinama da prođu u ćeliju, započnu mišićnu, to jest proteinsku sintezu, što zapravo dovodi do toga da sve te aminokiseline koje ne mogu da uđu u miofibrile, one se vrate nazad u stomak, skladište se u vidu adipoznog tkiva. I zato viđate često ljude koji treniraju dugo godina, koji jedu dovoljno kalorija, koji su u kalorijskom surplusu, međutim ne mogu da dobiju taj lean muscle mass, kao što se kaže, zato što ili nemaju dovoljno sodijuma i kalijuma u svom organizmu, nisu dovoljno hidrirani poslije treninga, ili pojedu previše ugljenih hidrata u vidu šećera i slatkiša, što je najgora moguća opcija, gdje spajkuju insulin do te mere da receptori insulina budu sprženi, malte ne, da oni ne mogu više da daju do znanja telu da luči hormon insulin, koji će da otvori mišićnu ćeliju da bi aminokiseline ušle unutra i započele proteinsku sintezu. E sada, još jedan hormon koji je jako bitan za mišićnu hipertrofiju, a to je hormon rasta. Hormon rasta se najviše luči neposredno posle jakog treninga, sa opterećenjima generalno najviše, također tokom kvalitetnog sna. I jedna stvar koja je jako bitna hormonu rasta, to je protein, jer bez proteina ne postoji proteinska sinteza. Hvala vam društvo što ste ostali sa nama uz ovu kratku lekciju o vidu proteinske sinteze i apsorpciju proteina u mišić. Ako imate nekih pitanja, slobodno nam ostavite u komentarima dolje ili nam se javite na naše društvene socijalne profile na Instagramu i na Facebooku. Linkovi će biti dolje u deskripciji. Subscribeujte, lajkujte, šerujte ovaj materijal zato što hoćemo da pomognemo mnogim vežbačima koji rade kako treba, jedu kako treba, imaju adekvatan san, ali i dalje ne mogu da pospeše ili da unaprede još veću tu
mišićnu apsorpciju, ali ne prate neke biohemijske osnove koje su jako, jako bitne. Inače, za ove majice, dosta nas je ljudi pitalo, Fit Level Up, to je naša linija majica također. Ako ste zainteresovani, obratite nam se također na linkovima koji su dole ispod deskripcije. To je to za nas. Hvala vam još jednom, do sljedećeg puta, pozdrav!